Akcija je usmjerena na borbu protiv ilegalne trgovine, visokotarifnom i brendiranom robom, a tokom akcije oduzeta je veća količina cigareta i drugih duvanskih proizvoda, kao i veća količina odjeće i obuće raznih zaštićenih robnih marki. Naš cilj, dakle, zajednički je da poboljšamo kvalitet građana, da suzbijemo nelegalnu konkurenciju, podignemo ekonomiju na jedan viši i značajni nivo koji će prije svega obezbijediti kvalitetniji i produktivniji rad svim onim poslodavcima koji posluju u skladu sa legalnim zakonskim odredbama Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, a samim time ćemo sigurno i pružiti kvalitetniju uslugu građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Prošle godine inspektorat i policija Brčkog distrikta potpisali su sporazum o zajedničkoj saradnji, koja je do sada rezultirala nekoliko zajedničkih akcija, a današnja je treća po redu u ovoj godini izvedena na prostoru pijace Arizona. U nastavku operativne akcije na prostoru pijace Arizona zajedno policijski službenici i radnici inspektorata su izvršili na 4 štanda uvid, prilikom čega su pronađeni privremeno oduzeti sljedeći predmeti. 295 komada majica na kojima se nalazi vidno istaknuti žig brenda Tommy Hilfiger, zatim 277 razne odjeće, gornji i donji dijelovi, trenerki, majici, dukseve, jakne i prsluci na kojima se nalazi vidno istaknuti žig brenda Nike, Adidas, Reebok, Puma i Tommy Hilfiger. Također 964 pari patika na kojima se nalazi vidno istaknuti žig brenda Nike, Adidas i Reebok. Te 970 pari patika na kojima se nalazi vidno istaknut žig brenda Nike, Adidas, Reebok, Chanel i Tommy Hilfiger. Tržišna vrijednost oduzete robe prelazi iznos veći od 100.000 maraka. Zbog osnovane sumnje na izvršenje krivičnog djela neovlašćeno korišćenje tuđeg modela i uzorka iza člana 257 Brčkog distrikta BiH, kao i krivično djelo neovlašćena upotreba tuđe firme iza člana 258 krivičnog zakona Brčkog distrikta BiH, krivično djelo obmana kupca iza člana 259 protiv 4 lica kao vlasnika samostalnih preduzeća tužilaštvu Brčkog distrikta BiH, bit će upućen izvještaj o počinjenim krivičnim djelima. Aktivnosti na suzbijanju ovakvih i sličnih djela bit će nastavljene u narednih mjesec dana.